I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Wii Foot, ovoga puta smo na telefonu, znači nismo na laptopu. Danas ćemo sklapati jedan naš tim sa golmanima. I ajmo da krenemo, hvala vam na 25 subscribera, idemo sa Cristiano Ronaldom. Ovdje nam je Luis Suarez 96 njegova najjača kartica. Idemo sa Iniestom. Tu stavljamo, da nisam prošao, možda Luka Modrić. I tu stavljamo, sada mogli bi da stavimo Krosa, Kroos. Da im da ima neko na toj poziciji. Recimo Oliviera ćemo staviti vjerojatno. To jest ne. Remote player. Tu ide Rakitic. Tako. Ovdje ide Marcelo. Marcelo svojim delom. Marcelo. Tu je Godin. Godin. Ramos. I Alves. Sad imamo da biramo da li da stavimo za golmana Alvesa Diego Alvesa ili da stavimo Casillasa. Ali Casillas je Španac, tako da bi mogli da li sklapimo klupe. Nećemo. Sad idemo sa golmanima. Prvi golman nam je Casillas u napadu. Onda tu nam je odmah ovdje je pravo. Idemo i Reina. Jose Reina, on je Španac. Za centralnog midfieldera imamo, ne znam, mogli bismo tu da stavimo Lopez. Što on ću slagati ili stavimo ovdje pa ovdje još nekog Španca. Tražimo nekog Španca, golmana. Golman. Evo možemo ovaj Petar, pošto on se slaže sa svima, njega ćemo tu staviti. Šta sam tu? Lague, BPVE. Španija. Gdje je Španija? Evo je. Na filter. Bas je shooting passing stats.
Sad tražimo 2000. Idemo dalje. Samo stavimo. Špejn. Ne reset. Sada vidimo gdje je Španija, pošto španski golmane ćemo, evo Alves odmah, Alves, Diego, Alves, Petr Čeh, mogli bi, ne znam tačno, ali samo kako se zove onaj golman. Ter Stegen, da, sad sam se sjetio. Ne, opet sam kliknuo već. Ne znam. Ter Stegen. On se tu slaže sa Bravom. I tu bi stavili, mogli, sad moramo tražiti nekog Španca. Sad neću kliknem ono, kliknem dolje, ne je to. Vidite zašto ovako ovo tražim, ali evo je. Sad super. GK De Gea, Casillas, De Gea, Casillas. Victor Valdez, dobro. Znači, Victor Valdez, i moja. Victor Valdez, Špance, ovog Španca ćemo staviti tu, da bi se slagao. Koga smo rekli? Moja. Moja, tako se zove. GK. Ladno ne. Imamo, ali sad ćemo ga dugo tražiti. Evo ga. Ovog ćemo nasiti Ter Stegena. Da bi nam se nekako s tim slagao. Možemo i ovako. Evo ekstra nam tim. Games je 24. Mnogo slabo. Rating 77.
I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidite što ste onoliko čekali da nađem. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like i subscribe. I mi se vidimo